Dobro veče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas u Nišu da je njegova inicijativa za unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji nešto što bi svako ozbiljan i odgovoran morao da pokrene i dodao da mnogi samo razmišljaju šta je to što se narodu sviđa, a ne i šta nam je potrebno. Predsednik Vučić je rekao da on ni do sada nije tako razmišljao i radio, jer da je radio ono samo što se narodu sviđa, mi danas ne bismo imali stabilne financije, zakon o radu, uređenu ekonomiju, a zemljom bi, kazao je, upravljali oni koji uzmu milion, dva, deset ili sto, a ne vrate ništa, jer su se tako dogovorili sa političarima. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je nove investicije u okviru kompleksa voćnjaka kompanije Atos Fruktum u Maloj Remeti. Tom prilikom je izjavio da će pokrajinska vlada i u narednom periodu nastaviti sa stimulacijama i podsticanjem razvoja voćarstva i vinogradarstva u Vojvodini, naročito u Sremu. Kompanija Atos Fruktum na obroncima Fruške gore raspolaže sa 100 hektara savremenog zasada jabuke i oko 16 hektara vinograda, hladnjačom kapaciteta od 3.500 tona i vinarijom za 100.000 boca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su prilikom kontrole putničkog automobila marke Passat pronašli i zaplenili paket sa 540 grama suve biljne materije sumnjive na marihuanu, sakriven ispod zadnjeg sedišta. Policija je uhapsila DM starog 20 godina i 21-godišnjeg IM vozača i suvozača zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Fondaciji Pazova za najugroženije pripala je povelja Skupštine opštine Bajina Bašta za doprinos izgradnji 11 kuća na teritoriji te opštine nakon poplava 2014. godine, a predsednik fondacije Cviko Krunić je proglašen za počasnog građanina Bajine Bašte. Nagrade su uručene na svečanoj sednici u Bajinoj Bašti 25. jula ove godine. Cviko Krunić se prisjeća svih odlazaka u Bajinu Baštu, odnošenja pomoći i koordinacije pri izgradnji kuća, sa čijim su vlasnicima mnogi članovi fondacije u stalnom kontaktu. Samo prisustvo svečanosti predstavlja veliki doživljaj. U velikoj humanitarnoj akciji učestvovalo je oko 2000 građana, radnika iz oblasti kulture, sporta, predstavnika lokalne samouprave, oko 150 privatnika. Pored izgradnje kuća obnovljen je ribnjak pastrmke, a cela donacija je bila u vrednosti 35 miliona dinara. Izražavajući ličnu radost zbog priznanja, Cviko Krunić naglašava da je to zasluga svih koji su pomogli. Više od 200 učesnika sa oko 70 plovila krenuće u subotu iz Starih Banovaca Dunavskim tokom put Krčedinske Ade, Sremskih Karlovaca, Beočina, Bačke Palanke, Bogojeva, Apatina, sve do Bezdana na plovidbu dugu 470 km, što predstavlja najdužu maršrutu regate Reka ikada pređenu. Organizator ove regate, koja se organizuje petu godinu zaredom, je turistička organizacija opštine Stara Pazova u saradnji sa lokalnom samoupravom. Učesnici regate ispred Venecije u Starim Banovcima isplovit će sutra u 9 časova. U okviru Novobanovačkog kulturnog leta Udruženje građana Ekoban iz Novih Banovaca organizuje sutra treću po redu trku konobara. Pored toga, organizatori najavljuju i izbor za najlepšu konobaricu, također će se kuvati riblja čorba, a program počinje u 17 časova na platou između škole i restorana Priča. Kako je najavio predsjednik udruženja Slavko Savić, prijavljivanje za takmičenja je moguće sve do početka manifestacije. Proglašenje pobednika planira se u 20:30, a nakon toga će za sve učesnike i posetioce nastupiti grupa Odjila. U subotu sunčano i još toplije. Veter slab severni i severozapadni, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna do 30 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno večer. Doviđenja.